Ko onaj... Da bre nekog vašeg hrvatskog pevača. Pokojni Oliver Dragojević je najbolji hrvatski pjevač. Dragojević? Najbolji, da. Dragojević. Nije Dragojević, nego Dragojević. To je Srbin. Jebi ga. Da, imaš nekog drugog? Imam Džibonija. Šta je to? Džibone. Džibone. A, Italijan? Pa jebate, Italijan. Opet ste ukrali. Dalje? Evo, ima za tebe jedan Thompson. Thompson se zove. Ta je baš za tebe. Za mene? Thompson. Da. Thompson? E. Jel taj je Amerikanac?